Sindikat obrazovanja Srbije zatražit će od vlade da uredbom dozvoli formiranje odeljenja sa manje od 15 učenika. Taj sindikat ukazuje da je skandal u vezi sa malom maturom ispraznio srednje stručne škole, posebno trogodišnja zanimanja, i prema prvim podacima samo u Beogradu bez posla ostavio 70 do 80 prosvetara. Ovaj sindikat neće organizovati štrajk na početku školske godine jer čeka rekonstrukciju vlade, ali to ne znači da štrajka neće biti u oktobru ili u novembru. Čim se ustoliče novi ministri prosvete i finansija, sindikat će tražiti pregovore. Tražit ćemo da se utvrde novi koeficijenti za zaposlene u obrazovanju, zato što su ti koeficijenti odnosi plata u obrazovanju u zadnje 3 godine jako narušeni, tako da je odnos najmanje i najveće plate sa 1:3 spao na 1:2. Prosečna plata u prosveti je 42.700 dinara, a od oktobra biće veća za 0,5%. Konačna lista tehnoloških viškova još nije gotova, ali u Beogradu je višak 737 nastavnika, a škole imaju potrebu za 421. Oko 80 ljudi biće bez jednog časa, ostali sa umanjenim radnim vremenom. Na nivou Srbije 150 ljudi bi moglo da bude višak, a 2800 sa manjim fondom časova. Problem viškova rešiv je manjim brojem učenika u odeljenju, kaže Pavlović. S druge strane ima jedna, da kažem, po znakom navoda pozitivna stvar, a to je da će između 3 i 5 hiljada zaposlenih, pošto je stupio na snagu novi zakon osnovnog sistema obrazovanja i vaspitanja, otići u penziju, iako neki od njih nisu nameravali da odu u penziju, jer sada je zakon predvideo da onaj ko ima 40 godina staža, radnog staža ili 65 godina života, apsolutno u toku školske godine mora da ode u penziju. To pravilo nastoje da izbegnu neki direktori škola, tvrdi Pavlović. Propusti na maturi doveli su i do većeg broja odeljenja u atraktivnim školama, gimnazijama, ekonomskim, medicinskim, pravno-birotehničkim. Višak časova u tim školama treba rasporediti zaposlenima u drugim koji su ostali bez norme, smatra sindikat. Radnicima 170